Poštovani gosti, dragi sugrađani, na početku svog izlaganja želio bih da se zahvalim na pruženoj prilici da vam se večeras obratim. Prije svega hoću da kažem šta je to bio osnovni motiv mog večerašnjeg obraćanja. Motiv je jedan, jedini i vrlo jasan. Ja želim da živim u drugačijoj Crnoj Gori. Ja želim da živim u drugačijim Beranama. Razmišljam o drugim zemljama, o drugim kulturama, narodima i sebi sam mnogo puta postavljao isto pitanje. Da li je taj jedan prosječni Austrijanac, Norvežanin, Njemac, je li on pametniji, obrazovaniji od prosječnog građanina koji živi na tlu ove naše zemlje? Ne, niti je pametniji, niti je obrazovaniji. Ali on veoma dobro zna u kakvoj zemlji živi, šta su njegova prava, a šta su njegove obaveze. On vrlo dobro zna šta smije, a šta ne smije raditi. Inače će biti sankcionisan. Jednostavno živi u sistemu koji funkcioniše i koji nagrađuje rad, a sankcioniše prestupnike. Kod nas su, dragi građani, stvari malo drugačije postavljene. Kod nas se zna ko nešto smije ili ne smije, a ne šta se smije ili ne smije. Odavde vam poručujem, dragi sugrađani, da sve dok institucije sistema, sve dok zakoni ove naše zemlje ne budu ispred interesa pojedinaca, kako na državnom, tako i na lokalnom nivou, mi se nećemo pomjeriti sa mrtve tačke. I nećemo imati život dostojan čovjeka. Zakoni moraju biti jednaki za sve, bez i jednog jedinog izuzetka. A ko će to sprovoditi? To moraju raditi ljudi koji su sigurno drugačiji od onih ljudi koji su doveli naš grad i naše društvo na nivo na kojem se sada nalazimo. Kakva je trenutna situacija u Beranama, svima vama je veoma dobro poznato. Ne možete očekivati, dragi sugrađani, da će neko sa ove govornice kazati da će već 10. marta slušali bajki svih ovih godina. Ali ono što možete očekivati jeste da će vaš i moj grad voditi ljudi koji imaju dobre namjere. Ljudi koji će dovesti u red sve ono što godinama nije i ljudi kojima će slovo zakona biti iznad interesa svakog pojedinca. Upravo te dobre namjere, častan i odgovoran pristup svojim radnim zadacima su neophodni preduslovi za bilo kakve promjene. Ne treba biti neki poseban stručnjak pa navesti razvojne šanse naše opštine, pomenući onu za koju smatram da je najbitnija. Proizvodno-prerađivačku djelatnost i to prije svega proizvodnju hrane. U svakoj nacionalnoj ekonomiji poljoprivredna proizvodnja, šumarstvo i rudarstvo kao primarne djelatnosti bi morale biti okosnice ekonomskog razvoja i rasta zaposlenosti. Naravno, da bi jedna djelatnost mogla uspješno da se razvija, neophodna je jasna strategija države koju prate subvencije po raznim osnovama u cilju pospješivanja proizvodnje. Nije baš davna prošlost kada smo po okolnim selima mogli da vidimo velika stada ovaca, velika seoska gazdinstva, prekrivena voćnjacima. Isto tako, stariji među vama se veoma dobro sjećaju autobusa koji su svako jutro dovozili radnike na posao u pogonima celuloze, polimke, ciglane. Ne možemo se vraćati u prošlost, ali nam prošlost govori da je naša sadašnjost mnogo loša. I prošlost nam govori da naša budućnost može biti mnogo bolja. Moramo već jednom staviti akcenat na davno zaboravljene vrijednosti, na rad i na odgovornost. Usudio bih se odavde i da zaključim sljedeće. Odsustvo odgovornosti javnih funkcionera je najveći problem našeg društva. Ne treba da vas podsjećam na jednu veoma blisku prošlost i surovu stvarnost našeg grada.
na ulice i trotoare pretrpane smećem, na hiljade ljudi zatrovanih vodom. A kako su samo bijedno izgledali naši životi tih dana. Koliko nas se provlačilo između nagomilanih uličnih deponija tih augustovskih dana u pokušaju da se domognemo hitne pomoći jedne flaše fiziološkog rastvora koji život znači. I u poratku mirno i tiho utučene se vratimo kući. Pa gdje su se to izgubili naš ponos i naše dostojanstvo? A šta je to čovjek bez dostojanstva? Vrijeme je da im kažemo dosta je. Vrijeme je da im kažemo zaslužili ste da idete. Vrijeme je da ih kaznimo na način što ćemo 9. marta dati šansu novim ljudima, dati šansu novim idejama i dati šansu novim zdravim beratima.